smirivanja epidemiološke situacije u Pčinjskom okrugu. Poslednji presek od juče ukazuje na podatak da je 21% novozaraženih građana u apsolutnim brojevima. Kada je reč o mlađoj populaciji, kod dece se vide efekti primenjivanih mera, naglasio je vranjski epidemiolog dr. Slađan Stanković, te je u dečijoj COVID ambulanti urađeno 54 pregleda. Antigenski je testirano 38 dece, od toga je pozitivno 4, jedno uzrasta do 7 i 3 deteta od 7 do 19 godina. Od 447 testiranih uzoraka, 94 su novoobolela lica u Pčinjskom okrugu. Smiruje se situacija i u Vladičinom Hanu i u Surdulici i na području grada Vranja. U Vranju je 59 novozaraženih, u Surdulici 10, 7 u Vladičinom Hanu, isto i u Bujanovcu 7. U Bosilegradu 8 lica su novoobolela, u Trgovištu 2 i u Preševu 1 lice. To je što se tiče broja novoobolelih, međutim smanjuje se i broj školske dece koje su obolele, dakle jedno predškolsko dete je obolelo i tri školska deteta. Bez obzira na smanjenje broja obolelih, i dalje se registruje značajan procenat srednje teških kliničkih slika. U vranjskim COVID bolnicama hospitalizovano je 20-30% pacijenata sa upalama pluća na dnevnom nivou. Ukoliko se obolela osoba nađe pored nevakcinisane, istakao je dr. Stanković, najčešće dolazi do zaražavanja. Također je istakao i tri ključne reči u borbi protiv virusa korona – odgovornost, ozbiljnost, savesnost. Nažalost, na našem području se registruju značajan broj smrtnih ishoda u poslednje vreme, što korelira sa brojem smrtnih ishoda u Republici Srbiji. Dakle, to opterećuje epidemiološku situaciju. U ovom trenutku je najbitnije da osobe koje su bile u kontaktu sa obolelim ostanu u uslovima kućnog karantina ukoliko nisu vakcinisane, dakle, kako bismo sprečili dalju transmisiju virusa. To je jedna od važnijih mera. Druga mera svakako je da se striktno držimo nošenja maske u zatvorenom prostoru, držanja distancije i dezinfekcije ruku. Imunizacija se preporučuje odraslom radno sposobnom stanovništvu, kao i deci starijoj od 12 godina. Mladi se vakcinišu i zbog tih COVID propusnica sigurno, ali pre svega treba da se vakciniše stanovništvo, posebno mladi zbog svojih roditelja, zbog svojih članova porodice, da se vakcinišu zbog kolega na poslu, dakle zbog zajednice, da doprinesemo da što pre zaustavimo ovu epidemiju, da se poveća procenat vakcinisanih. On je u našem okrugu negde oko 59% prema posljednjem preseku od 31. oktobra, što se ostalih sredina tiče, tamo gde je bolja vakcinacija kao u Preševu 73, to se i pokazuje u praksi, zaista se registruje samo pojedinačni slučajevi, dakle nema epidemijske forme oboljevanja. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljena su 262 pregleda, od čega 105 prvih. U COVID bolnicama Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 118 pacijenata, na kiseoniku su 62 osobe. Na bolničko lečenje primljeno je 18 pacijenata, a otpušteno 12, od kojih je jedan transportovan za Kruševac.